Odluka o produženju grejs perioda sa 6 na 12 mjeseci, koja je na posebnoj sjednici grada Prnjavora usvojena glasovima skupštinske većine, bila je razlog sazivanja ove sjednice. Izmjena kreditnog zaduženja grada donesena je zbog finansiranja infrastrukturnih projekata izgradnje vodovoda u Potočanima, Kremnoj, Kulašima, Popovićima i Štrbcima, koji tek trebaju biti realizovani. Dobili smo odgovor od banke kod koje smo digli kredit da je neophodno do srijede da dostavimo izmijenjenu odluku s obzirom da neki infrastrukturni projekti još nisu realizovani, nisu povučena sredstva za te namjene, kao na primjer vodovod u mjesnoj zajednici Potočani gdje imamo ugovor, ali nisu još sredstva realizovana, zatim izgradnje projektne dokumentacije u nekim drugim mjesnim zajednicama i, kažem, s obzirom da nismo povukli sredstva, neophodno je da produžimo odluku o planu otplate kredita. Dakle, usvojena je odluka o izmjeni odluke o kreditnom zaduženju u smislu produženja grejs perioda. Što se tiče druge tačke, informacija o funkcionisanju sportskih klubova se referisala na problem sportske dvorane. Pokušavamo i danas smo na zaključcima skupštine osnažili, dakle, volju da se taj problem prevaziđe u saradnji sa direktorima škola na području grada koje imaju fiskulturne sale i dvorane u svom sastavu. Prijedlog gradonačelnika Darke Tomaša da se od direktora obrazovnih ustanova zatraži da sale škola sa područja grada stave na raspolaganje sportskim klubovima usvojena je jednoglasno na današnjoj sjednici. Problematika nedostatka javne sportske sale bila je razlog ovakve odluke. Trenutno imamo problem funkcionisanja pojedinih sportskih klubova kojima je neophodna sportska dvorana. Imamo problem da je nemoguće da oni funkcionišu jer nemaju gdje da treniraju s obzirom na zatvaranje privatne dvorane koja je ovdje u Prnjavoru funkcionisala. Ja nemam, i generalno mi iz gradske uprave nemamo način da natjeramo nekog da svoje privatno vlasništvo ustupi, da se koristi za javni interes. Trenutno raspoloženje vlasnika je išlo u smislu da zatvori dvoranu, a ne da ona nastavi sa funkcionisanjem. Mi ćemo i u narednom periodu iskoristiti mogućnost da još jednom razgovaramo sa vlasnicima da vidimo ima li mogućnost da li da zakupimo tu dvoranu. Se i to ne desi, znači danas smo uradili ono što u suštini i pravilnik koji škole imaju i koje je ministarstvo propisalo i govori, a to je da prije svega svoje prostore moraju ustupiti za opštu stvar, odnosno za sportske klubove, a ono što preostane je da ga ustupe za potrebe stanovništva, odnosno individualne potrebe. 1.200.000 konvertibilnih maraka prihoda od Lutrije Republike Srpske stoji na raspolaganju grada za izgradnju sportske dvorane, ali kako kaže gradonačelnik, ona nisu dovoljna da se riješi dvorana, odnosno da zadovolji sve takmičarske norme. Zbog toga će prema riječima gradonačelnika izgraditi sportsku salu kada građevinska sezona dozvoli. Prelazno rješenje za sada su školske sale koje međutim nisu dovoljne za takmičenja. Treba da se nađe rješenje, da se premosti kriza koja je nastala trenutno zatvaranjem sportske dvorane Sloga. Znači i ovako smo u problemu jer ta dvorana ni svojim postojam i onakva kakva jest ne zadovoljava uslove takmičenja u prvim ligama rukometa i futsala koje imamo ovdje 3 ili 4 kluba. Znači trebalo je tražiti rješenje i mimo toga, a i ovi klubovi koji su mogli da se takmiče ostali su bez toga. Znači treniranje i sve ostalo se može obavljati u ovim manjim dvoranama, ali za takmičenje sportskih kolektiva morat ćemo ići u susjedne opštine, u dvorane koje imaju te opštine koje ispunjavaju uslove za takmičenje. Sljedeća redovna sjednica koja će biti zakazana u doglednom periodu ticat će se odluke o usvajanju rebalansa budžeta.